Dobro večer, želim uvaženi gledaoci, pratite Pljevaljsku hroniku za četvrtak 23. mart. Na samom početku najvažnije vijesti dana. U Upljaljima uskoro formiranje nove lokalne vlasti. Povodom početka mjeseca Ramazana u Hadži Alinoj džamiji najmlađi polaznici Mekteba održali prigodan program. Utvrđen program održavanja javne rasprave u postupku usvajanja glavnog projekta tehničkog regulisanja saobraćaja u Pljevljima. Ministarstvo poljoprivrede raspisalo javni poziv za dodjelu podrške za nabavku mehanizacije, priključaka i opreme. Antologija pisana ženskim srcem i emocijama u životu koji žive žene, Rasplitanje duge, promovisana u Pljevljima. Košarkaši Pljevalja ostvarili su vrlo važan trijumf u borbi za plasman u prvu A košarkašku ligu. Vrijeme je sutra pretežno sunčano i toplo za ovo doba godine. Na sjednici Opštinske izborne komisije proglašeni su konačni rezultati lokalnih izbora u Pljevljima. U toku dana rezultati će biti objavljeni na sajtu Opštinske izborne komisije Pljevlja, a istovremeno poslati službenom listu Crne Gore na objavljivanje. Na sjednici Opštinske izborne komisije proglašeni su konačni rezultati lokalnih izbora u Pljevljima. U toku dana rezultati će biti objavljeni na sajtu Opštinske izborne komisije, a istovremeno poslati i službenom listu Crne Gore na objavljivanje. Na osnovu odluke Ustavnog suda koja je odbijena žalba koja se odnosi na izbore održane 23.10.2022. godine, Opštinska izborna komisija na sjednici održana u 22. ovog mjeseca u 18 sati utvrdila je konačne rezultate lokalnih izbora u Pljevljima. Odluku Ustavnog suda Opštinska izborna komisija je primila juče, znači 22. u 10:17 časova. Dakle, znači u cijelosti smo ispoštovali rok od 12 sati po dobijanju odluke Ustavnog suda. Rok za sazivanje konstitutivne sjednice kojom će predsjedavati najstariji odbornik novog saziva je 15 dana od dana objavljivanja rezultata u službenom listu. Nakon objavljivanja u službenom listu, aktuelni predsjednik parlamenta zakazuje konstitutivnu sjednicu i zakazuje datum održavanja sjednice. Dakle, znači, samim činom objavljivanja lokalnih izbora u službenom listu prestaje svaki rad Opštinske izborne komisije. Na izborima u skladu sa odlukom Skupštine opštine Pljevlja birana su 34 odbornika. Na osnovu izbornog materijala utvrđeno je da je u birački spisak upisano ukupno 24.592 birača, da je na biračkim mjestima glasalo 16.542 birača, van biračkih mjesta, odnosno putem pisma, 819 birača, odnosno da je ukupno glasao 17.361 birača. Izborne liste za izbor odbornika u Skupštini opštine Pljevlja dobili su sljedeći broj glasova. Nikola Ročanin, Idemo ljudi, Demokrate, Pokret za Pljevlja, Ujedinjena Crna Gora dobili su 3.545 glasova, odnosno 7 osvojenih mandata. Demokratski front za budućnost Crne Gore Milan Lekić, 5.620 glasova, odnosno 12 odborničkih mandata. Evropa sad za Pljevlja dobili su 2.136 glasova, odnosno 4 mandata. Stranka pravde i pomirenja za buduće generacije, 128 glasova bez mandata. Izborna lista dr. Saša Grbović, dr. Nidal Idriz, Temelj za bolja Pljevlja, Socijalistička narodna partija URA, 1176 glasova, odnosno 2 odbornička mandata. Prava stvar da pobjede Pljevlja, koalicija Demokratska partija socijalista, Bošnjačka stranka, Socijaldemokrate, Socijaldemokratska partija, 4.584, odnosno 9 odborničkih mandata. Shodno odredbama člana 94 Zakona o izboru odbornika i poslanika, kvalifikaciona kvota za učešće u raspodjeli mandata za izbor odbornika u opštini Pljevlja iznosila je 516 glasova. Shodno zakonskim propisima nastavit će se formiranje novog saziva lokalnog parlamenta.
Državna izborna komisija utvrdila je listu kandidata za drugi krug predsjedničkih izbora koji će biti održani 2. aprila. Jako Milatović danas dobio podršku od DF-a, Demokrata, Ujedinjene i URE. U razgovoru sa predsjedničkim kandidatom DF-a Andrijom Mandićem, kao i sa jednim od lidera tog političkog saveza Milanom Kneževićem, dogovoreno je da se u punom kapacitetu na stranu kandidata pokreta Evropa Sad uključi ovaj politički savez. To podrazumijeva da će kompletna infrastruktura Demokratskog fronta biti maksimalno angažovana u drugom krugu predsjedničkih izbora, kao i na sami izborni dan kako bi pobjeda nad Milom Đukanovićem bila potpuna. Jakov Milatović sastao se i sa liderom kao i sa funkcionerima Demokratske Crne Gore. Pobjeda nad kandidatom DPS-a znači potpuno razvlašćivanje autokratskog režima i demokrate će dati puni doprinos realizaciji tog cilja, navodi se u saopštenju. Predsjednički kandidat i predsjednik Ujedinjene Crne Gore Goran Danilović podržao je Jakova Milatovića u drugom krugu predsjedničkih izbora. Danilović i Jokić iz Ujedinjene i Milatović sa saradnicima konstatovali su da tek pobjedom nad Milom Đukanovićem trijumf iz 30. augusta 2020. godine može biti i utvrđen. Nakon razgovora sa funkcionerima građanskog pokreta URA, Milatović je dobio snažnu podršku u izbornoj trci za predsjednika Crne Gore. Iz URE su poručili da je za nastavak borbe protiv organizovanog kriminala i korupcije jako važna pobjeda nad kandidatom DPS-a. Zato će se URA staviti na raspolaganje kandidatu Evrope Sad te svojom podrškom obezbijediti sigurnu i ubjedljivu pobjedu Milatovića u drugom krugu predsjedničkih izbora. Državna izborna komisija utvrdila je listu kandidata za drugi krug predsjedničkih izbora koji će biti održan 2. aprila sa istim redoslijedom rednih brojeva kao u prvom. Iz DIK-a su saopštili da će kandidat Demokratske partije socijalista Milo Đukanović biti pod rednim brojem 1, a pokreta Evropa Sad Jakov Milatović pod rednim brojem 2. Drugi krug glasanja održat će se na biračkim mjestima koja su određena za prvi krug glasanja 19. marta, navodi se u saopštenju. Iz DIK-a su kazali da će štampanje glasačkih listića početi u nedjelju, dok će distribucija izbornog materijala opštinskim izbornim komisijama biti izvršena u ponedjeljak. Deveti je mjesec hidžretskog lunarnog kalendara, kad se posteje, a hrana i piće ne uzimaju tokom dana od zore do zalaska sunca. U najsvetijem mjesecu muslimani se ustežu od svakog užitka, ne samo od hrane i piće, već i od ružnih dijela i misli. Povodom početka Ramazana u Hadži Alijinoj džamiji upriličena je svečanost, a program su izveli najmlađi polaznici Mekteba. Nakon svečanosti vjernici su u dvorištu džamije posluženi ramazanskim kolačima. Povodom početka mjeseca Ramazana islamski vjernici u Hadži Alijinoj džamiji u naselju Penda klanjali su teravih namaz koga je predvodio Erol Efendija Kolić, glavni imam Hadži Alijinoj džamije. Nakon namaza prije početka prigodnog ramazanskog programa koji su održali najmlađi polaznici škole vjeronauke Mekteba, prisutima se obratio glavni imam Hadži Alijinoj džamije Efendija Kolić. Kaže uzvišeni Allah Đelešanuhu, o vjernici, propisuje vam se post kao što je bio propisan i onima prije vas, da biste se grijeha klonili ili da bi bili bogobojazni. Tumačeći ove odlomke iz časnog Kur'ana, vidimo da uzvišeni Allah Đelešanuhu prije svega od nas, kroz sva ova ustezanja tokom cijelog dana, traži samo jedno. A to je jedna vrsta požrtvovanja i to je jedna vrsta bogobojaznosti. A onda je uslijedio prigodan ramazanski program. Danas mladost je minanje u islamu da usvaje. Učit ćemo iz Kur'ana, istina je naša hrana. Da li nam je post propisan kako bi gladovali i žednjali? Što se mora ostvariti tokom posta? Kur'an je u ovome jasan i kaže, o vjernici, propisuje vam se post, kao što je propisan onima prije vas.
da biste se grijeha klonili. Ako si postio, bit ćeš bogobojazan. Ako si izašao iz Ramazana, a nisi postao bogobojazan, nisi postio istinskim postom. Glavni imam Husein Pašine džamije Ferit Efendija Osmanagić objasnio je značaj Ramazana. Zaista Ramazan je ovdje jedno posebno vrijeme i mislim da je to jedna tradicija koja se u našem gradu i nekako generalno kod muslimana sa ovog područja već vjekovima njeguje i, kao što znate, prenosi iz koljena na koljeno. Jedna divna prilika doček mjeseca Ramazana i nekako mislim da su oni na najljepši mogući način pokazali, pa i nama odraslima, kako bi Ramazane trebalo dočekivati i kako bismo Ramazane trebali provoditi. Ramazan donosi posebno islamskim vjernicima, ali i kompletnoj zajednici, jer glavna poruka Ramazana je da poštujemo jedni druge i da uživamo u miru i blagostanju. A to nam je u ovom trenutku najpotrebnije. Sekretarijat za stambeno-komunalne poslove, saobraćaj i vode opštine Pljevlja utvrdio je program održavanja javne rasprave u postupku usvajanja glavnog projekta tehničkog regulisanja saobraćaja u Pljevljima. Javna rasprava o nacrtu glavnog projekta počela je 22.3.2023. godine, a završava se 3.4.2023. godine. Opština Pljevlja je još 2010. godine izradila saobraćajnu studiju sa posebnim osvrtom na gradsko područje. U okviru te studije izvršena su sva bazična istraživanja i dati opšti predlozi za unapređenje saobraćaja na teritoriji opštine. Međutim, od izrade navedene studije prošlo je više od 10 godina. U međuvremenu došlo je do promjena u saobraćajnim tokovima na teritoriji opštine, promjene u broju stanovnika i do povećanja stepena motorizacije i korišćenja automobila, što je uzrokovalo i do povećanja zahtjeva za protokom i potrebu za dodatnim razvojem ulične mreže i načina regulisanja saobraćaja. Pored navedenog, još 2014. godine opština Pljevlja je donijela odluku o javnim parkiralištima i garažama na teritoriji opštine Pljevlja, a 2017. godine odluku o izmjenama i dopunama prethodno navedene odluke. Elaborat za opšta i posebna parkirališta putničkih motornih vozila u prvoj zoni grada Pljevalja izrađen je u januaru 2020. godine, a parking je počeo da se naplaćuje tokom 2020. godine, pa su se stvorili uslovi za izradu studije parkiranja na teritoriji opštine Pljevlja. Na osnovu svega izloženog, opština Pljevlja je 22.10.2021. godine zaključila ugovor o izradi projektne dokumentacije sa Adomne DOO Novi Sad i Fakultetom tehničkih nauka u Novom Sadu o izradi glavnog projekta tehničkog regulisanja saobraćaja u Pljevljima i ujedno studiju parkiranja i studiju tehničkog regulisanja saobraćaja u Pljevljima, a sve u cilju poboljšanja regulisanja saobraćaja na teritoriji opštine Pljevlja. Predstavnici Adomne DOO Novi Sad i Fakultet tehničkih nauka u Novom Sadu su nakon sprovedenih analiza izvršili izradu studije tehničkog regulisanja saobraćaja u Pljevljima i studiju parkiranja na teritoriji opštine Pljevlja, kao i nacrt glavnog projekta tehničkog regulisanja saobraćaja u Pljevljima. Javna rasprava o nacrtu glavnog projekta tehničkog regulisanja saobraćaja u Pljevljima počela je 22. marta 2023. godine, a završava se 3. aprila 2023. godine. Sekretarijat za stambeno-komunalne poslove, saobraćaj i vode opštine Pljevlja u saradnji sa projektantom na pristigla pitanja davaće odgovore na glavnoj raspravi koja će biti održana u sali Doma kulture 3. aprila 2023. godine sa početkom u 12 časova. Program održavanja javne rasprave o glavnom projektu tehničkog regulisanja saobraćaja u Pljevljima bit će objavljen na oglasnoj tabli opštine Pljevlja i na zvaničnom web sajtu opštine. Odjeljenje bezbjednosti Pljevlja će u narednom periodu, počev od 24.3.2023. godine, u sklopu redovnih aktivnosti vršiti pojačanu kontrolu nepropisno parkiranih vozila, naročito u blizini vrtića, škola, zgrade opštine Pljevlja, banaka i kod pošte u Pljevljima. U vremenu od 24.3. do 31.3.2023. godine
Prema građanima će preduzimati mjere sa akcentom na upozorenja, nakon čega će svi vozači biti sankcionisani shodno odredbama Zakona o bezbjednosti saobraćaja na putevima. Vozač ne smije da zaustavi, odnosno parkira vozilo na mjestu na kome bi ono ugrožavalo bezbjednost drugih učesnika u saobraćaju ili predstavljalo smetnju za normalno odvijanje saobraćaja ili kretanje pješaka. Apelujemo na građane da budu odgovorni i savjesni vozači i propisno parkiraju svoje vozila na zato predviđenim mjestima. Navodi se u saopštenju Odjeljenja bezbjednosti Pljevlja koje potpisuje Haris Đurđević, glavni policijski inspektor. Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede objavilo je javni poziv za dodjelu podrške za nabavku mehanizacije, priključaka i opreme u funkciji primarne proizvodnje za 2023. godinu. Javni poziv je otvoren do 28. marta. Cilj ovog javnog poziva je podrška poljoprivrednim proizvođačima u Crnoj Gori za nabavku neophodne mehanizacije, priključaka i opreme za primarnu proizvodnju, što će im pomoći da unaprijede i povećaju svoje proizvodne kapacitete. Pozivamo sve zainteresovane poljoprivredne proizvođače da se prijave na ovaj javni poziv i iskoriste priliku da unaprijede svoju proizvodnju, saopšteno je iz Ministarstva poljoprivrede. Prihvatljive investicije su, kako kažu, podijeljene po komponentama. U komponenti 1 svih sektori je nabavka dvoosovinskih traktora. U komponenti 2 su nabavka jednoosovinskih pogonskih mašina, motokultivatori i motokosačice maksimalne snage motora do 12 kW, nabavka priključne mehanizacije za motokultivatore, nabavka priključne mehanizacije za dvoosovinske traktore i nabavka benzinskih i dizel agregata. U sektoru voćarstva, vinogradarstva i maslinarstva je nabavka opreme, akumulatorske makaze, ledni orošivači, tresači, bušači, rupa, trimeri. Komponenta 1,40% od vrijednosti prihvatljive investicije, a ne više od 5.000 eura po odobrenom zahtjevu. Komponenta 2 do 50% vrijednosti prihvatljive investicije, a ne više od 3.000 eura po podnesenom zahtjevu, navode iz Ministarstva poljoprivrede. Trajanje javnog poziva je do 28. marta 2023. godine. Sve detaljnije informacije o uslovima i kriterijumima za ostvarivanje prava na podršku kroz ovaj javni poziv, kao i način prijavljivanja, objavljeni su na sajtu Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede. Antologija pisana ženskim srcem i emocijama o životu koji žive žene Rasplitanje duge promovisana u Narodnoj biblioteci Stevan Samardžić. Autorka knjige je Sofija Kalezić. O knjizi su govorile recenzentkinja magistar Zora Jestrović i profesorica književnosti crnogorskog jezika Dijana Tiganj. Moderatorka večeri bila je Đina Bajčeta. Kao i svaka knjiga i antologija, Rasplitanje duge autorke Sofije Kalezić ima mjesto u nauci književnosti. Prvi put na crnogorskoj književnoj sceni javlja se antologija u kojoj su sabrana prozna djela 16 autorki Bošnjakinja iz Crne Gore. Ova knjiga je doprinos ženskom pismu. Jovan Dučić je veoma lijepo rekao da su istine koje muškarci o ženama govore pretpostavljene istine, jer oni ih nisu ni doživjeli ni preživjeli. Zato u ovoj knjizi se nalaze tekstovi autorki koje su imale svoje autobiografske zapise, koje su u tim zapisima polazile iz svoga ličnog ja, dale doprinos onome što ranije nismo mogli da pročitamo. Antologija je jedna bašta u kojoj se nalazi odabrano cvijeće, objašnjava Jestrović, i dodaje da među pričama najjači utisak na čitaoca imaju one priče gdje se opisuje teška sudbina žene. Ove književnice nikoga ne osuđuju, one ne izvode zaključak, one ne daju upute, ali daju stvari i stanje onako kako jeste. Ja sam pišući recenziju stavila na početak misao Ernesta Hemingwaya koja glasi da na najvažnijim raskrsnicama našeg života često nemamo putokaze. Zašto sam upravo odabrala taj citat? Zato što ove žene, odnosno likovi
Broj njihovih priča su bile u situaciji kada nisu imale nikakvih putokaza. Jovan Dučić je lijepo rekao, muškarci su hrabri pred smrću, ali su žene hrabre pred životom. Ova knjiga upravo govori koliko su žene hrabre pred životom. Najmlađa učesnica čiji se odlomci nalaze u antologiji je Dijana Tiganj. Među koricama ovih knjiga, to jest ove knjige, naići ćete na narative različito tematsko-motivske strukture, na likove različitih psiholoških profila, sudbina, na događaje koji će vas zaprepastiti, rastužiti ili nasmijati, na autorke različitih obrazovnih profila i starosnih dobi. Autorka Sofija Kalezić objasnila je naziv knjige Rasplitanje duge. Budući da sam u predgovoru napisala da duga označava sve ono što će nas nadživjeti, dakle da je ljudsko trajanje i ljudski život, nažalost, ograničen, ali nakon nas ostaje potomstvo, nakon nas ostaje ono što smo uspjeli da uradimo za života, bilo da je to književna umjetnost, likovna, muzička ili neka druga umjetnost, i ostaje ono što je jako važno, kontakti sa ljudima koje smo uspjeli ostvariti, odnosno pozitivne ljudske osjećanje na čelu s onom najvažnijom osobinom koja se zove ljubav. Knjigu je podržao Fond za zaštitu i ostvarenje manjinskih prava Crne Gore, a treća je u nizu od 5 knjiga. Košarkaši Pljevelja ostvarili su vrlo važan trijumf u borbi za plasman u prvu A košarkašku ligu. Pobjedom nad Podgoricom košarkaši Pljevalja došli su na prag plasmana u A ligu. Puleni Mikija Jelovca došli su do važnog trijumfa lakše nego što se očekivalo. Od početka prepoznatljivom agresivnom odbranom neutralisali su napad rivala i na veliki odmor otišli sa 13 poena viška. U nastavku prednost domaćih je rasla iz minuta u minut, a u 28. minutu meča domaći su imali 25 poena prednosti. Pred kraj došlo je do opuštanja, ali pobjeda Pljevalja nije dolazila u pitanje, pa je meč završen rezultatom 86-76 za domaći tim. Ono što je važno, igrači Pljevalja pred gostovanje u Golubovcima imat će desetak dana da se što bolje pripreme za završnicu prvenstva, a do kraja je ostalo još 5 kola. Svakako da je najvažnija utakmica sa direktnim rivalom za plasmanu A ligu, Montenegrom iz Nikšića, koja se igra 8. aprila. U slučaju pobjede, teško ko može da zaustavi Pljevalja na putu ka elitnom rangu. Vrijeme je sutra pretežno sunčano i toplo za ovo doba godine. Na sjeveru tokom jutra po kotlinama magla. Vjetar južnih smjerova slab do umjereno u popodnim satima, ponegdje pojačan. Jutarnja temperatura vazduha od -1 do -10, najviša dnevno od 15 do 23 stepena. Za kraj još jednom najvažnije vijesti dana. U Upljaljima uskoro formiranje nove lokalne vlasti. Povodom početka mjeseca Ramazana u Hadži Alinoj džamiji najmlađi polaznici Mekteba održali prigodan program. Utvrđen program održavanje javne rasprave u postupku usvajanja glavnog projekta tehničkog regulisanja saobraćaja u Upljaljima. Ministarstvo poljoprivrede raspisalo javni poziv za dodjelu podrške za nabavku mehanizacije, priključaka i opreme. Antologija pisana ženskim srcem i emocijama u životu koji žive žene, Rasplitanje duge, promovisana u Pljevljima. Košarkaši Pljevalja ostvarili su vrlo važan trijumf u borbi za plasman u prvu A košarkašku ligu. Vrijeme je sutra pretežno sunčano i toplo za ovo doba godine. Uvaženi gledalci, pratili ste Pljevaljsku hroniku. Hvala na pažnji i prijatno večer.